Evo kako Vahid Kadavelić objašnjava zašto vam pomoć nije blagovremeno stigla. Tokom pripreme navedenih jedinica 2. aprila 92. komandant iz Gradačica dostavlja izvještaj o spremnosti za pokret. Međutim, te iste noći pokret jedinica je obustavljen iz dva razloga. Prvi, zbog osporavanja prolaska jedinice iz Gradačica kroz Brčko od strane rukovodstva općine Brčko. Tom prilikom načelnik općine Brčko je komandantu regionalnog štaba Patriotske lige Tuzla rekao: ne dozvoljavam da jedinica prođe kroz Brčko zbog toga što će poslije JNA bombardovati i sravniti Brčko. Neka se Bijeljina snalazi sama. Razgovarao sam sa predsjednikom Alijom Izetbegovićem i on se sa mojim stavovima slaže. Dakle, ovo je jedan od razloga zašto vam nije došao u pomoć bataljon iz Gradačica. Predsjednik opštine Brčko, koji je bio musliman, dogovorio se s Alijom Izetbegovićem da se ne pušta ta jedinica preko Brčkog. Da li je to tačno? Nije tačno. Nisu mogle doći nikakva pomoć, jer već u Brezovom polju su postavljene srpske barikade, bunkeri. Naoružanje, velika količina vojske je bila u Brezovom polju. Znači, nisu mogli doći od vojske Jugoslovenske narodne armije, dobrovoljaca i rezervista. Znači, bili su oko Bijeljine postavljene sve bunkeri sa Jugoslovenskom narodnom armijom, sa dobrovoljcima. Znači, u pravcu Bijeljini, iz Tuzle, iz Vornika, u pravcu iz Brčkoga, znači bili su postavljeni Jugoslovenska narodna armija s velikom grupom vojnika. Mi smo ostali, ja sam vam rekao, u obruču. Znači, mi nismo mogli dobiti pomoć. Pošto je ovo naučni rad Vahida Kadavelića, za ovaj podatak koji se nalazi na strani 237. on u fusnoti broj 355 se poziva na tri izvora. Prvi mu je izvor izjava Alije Muminovića, data autoru. Drugi izvor je knjiga Ševka Hođića, objavljena u Sarajevu 93. godine. A treći izvor, magistarski rad Izeta Hadžića na tu temu, odbranjen na Fakultetu političkih nauka u Sarajevu 2001. godine. On se na ta tri izvora poziva kada je ovaj podatak. Vi smatrate da su sva tri ta izvora neistinita? Netačna. Sva tri izvora su netačna. Idemo dalje. Bio sam u gradu. Dobro. Znači... Idemo odmah dalje. Vi ste rekli svoje, idemo dalje. Da. On kaže da je drugi razlog neuspeha bio kašnjenje naoružanja iz Sarajeva. Naime, glavni štab Patriotske lige Bosne i Hercegovine dugo vremena je obećavao da će stići oružje i municija. Još u februaru, pa u martu, i kada je regionalni štab Patriotske lige Tuzla formirao jedinice za pomoć Bijeljini, rečeno je da će oružje stići 2. aprila 92. u Živinice. Međutim, kako do tada, tako i ovom prilikom oružje nije stiglo. Tek par dana kasnije regionalni štab Patriotske lige Tuzla upućuje i tako dalje, nije nam to bitno, to je već bilo kasno kada ste vi izgubili borbe za Bijeljinu. Dakle, kao drugi razlog on navodi što je kasnilo oružje i nisu mogli da naoružaju ova tri bataljona. Je li vama to čudno što piše u njegovoj knjizi? Jeste čudno, normalno. Dobro. I evo samo još jedan citat iz njegove knjige sa 241. strani. Nakon telefonskog izvještaja komandanta Patriotske lige Bijeljine 4. aprila 92. o situaciji u Bijeljini, jedinice Patriotske lige
i dio stanovništva Bjeljine, koje se željelo izvući uz odobrenje komandanta regionalnog štaba Patriotske lige Tarcu pristupili su izvlačenju u pravcu Brčkog i Tuzle, nakon čega je Bjeljina okupirana. Dakle, vi ste imali dovoljno snage da se organizovano povlačite u pravcu Brčkog i Tuzle. Nije tačno. Ja sam vam rekao, mi momci koji smo bili na barikadi, svako je se pojedinačno izlazio kao što sam ja izlazio u treće zemlje. Znači, nije istina. Vi ste ubijen je dječko koji je bio na barikadi kada je pošao da prođe kroz srpske snage, pješke, nije bitno kako, ubili ste ga, znači. Nije mogla ptica proći nigdje. Evo šta još on kaže tu. Nakon okupacije Bjeljine, jedan dio jedinica Patriotske lige, na čelu sa Hasetom Tirićem, izvlači se preko Teočaka i Tuzle u pravcu Živinica, gdje se tada nalazio protjerani regionalni štab Patriotske lige, kasnije okružni štab teritorijalne odbrane iz Tuzle, dok se drugi dio na čelu sa Murisom i Ibrahimovićem probio u rejon Brčkog. I po ovom bi izgledalo da ste vi bili u toj grupi koju je predvodio Muris Ibrahimović i koja se probila u Brčko. Nije tačno. Dobro, idemo dalje. Jel mogu da završim? Ajde, završite. Ja sam došao sa autobusom. Znači, ja i moj kolega smo prošli sa autobusom. Kolega koji nije bio uopšte na barikadi. Dječko, normalno. Znači, ja sam prošao autobusom. Taj dan u Brezovom polju uopšte nije kontrolisan taj autobus. Da su kontrolisali, ne bi ja bio ovdje, gospodine Šešelj. Ajde, dobro. Dobro je. On se ovdje u fusnoti 365 poziva na više dokumenata koji se nalaze u arhivu Armije Bosne i Hercegovine. Armije Republike Bosne i Hercegovine. To je zvanični naziv vaše vojske, je li tako? To je vojska posle Armija Bosne i Hercegovine. To je što kaže Vahid Karavelić. Da još neke stvari razmotrimo. Vi ste ovdje pominjali borbe u Bjeljini, pa ste naveli da su u Bjeljini učestvovali JNA, rezervisti, dobrovoljci Mirka Blagojevića i Arkanovci, jel' tako? I ove dobrovoljce Mirka Blagojevića nazivate Šešeljevcima. Pa vi ste bili, to je radikalna stranka Šešelja, vaša predsjednik, vi ste predsjednik. Jesam, to je tačno. Dobro. A čiji je Mirko Blagojević? Vaš predsjednik. Jeste. Jel tako? Moj najbliži prijatelj i partijski saradnik. Jel istina? Predsjednik naše stranke za Republiku Srpsku. Jel li lažem? Znači istina. Oko toga ništa ne lažete. Pa ne lažem, nikad nisam ni lagao, ja sam iz poroci koji ne lažem. A ovo što ste govorili o ubijanju muslimana, to ste sve izmislili. Sudac Harhoff, molim vas da usporite. I gospodine svjedoče, i gospodine Šešelj, molim vas, usporite. Dobro. Da li vi znate da je među dobrovoljcima koje nazivate Šešeljevcima, i ja sam ponosan što ih nazivate Šešeljevcima, koje je predvodio Mirko Blagojević, da li je među njima bio iko iz Srbije, iko ko nije bio iz Bjeljine? Svi su bili iz Bjeljine. Dobro, svi su bili iz Bjeljine. Yes. Koliko ja znam. Iz Srbije su bili jedino Arkanovci, jel' tako? Arkanovci su bili iz Srbije pretežno, a bio je jedan iz Bjeljine kojega ja poznajem, dječka iz moje škole, on je mlađa generacija. Kako se zvao? Ne znam kako se zvao, mogu ga prepoznati. Dobro. Kad ga vidim, prepoznam ga. Dobro. Jedan, dakle, iz Bjeljine, svi ostali njega Srbije. Sam, molim vas, dobro. Ja govorim tačno. Idemo samo dalje, pošto ja nemam još mnogo vremena, verovatno će... Koliko još imam, ako možete da mi pomognete?